Sutra se obilježava 8. mart, međunarodni dan žena kao sjećanje na važne događaje u borbi žena za svoja prava, ali i kao dan kada simboličnim poklonom ili samo zagrljajem dragim osobama ženskog pola pokazujemo svoje poštovanje i ljubav. Kako bi našim sugrađanima olakšali izbor prigodnog dara i promovisali domaću radinost, turistička organizacija opštine Kozarska Dubica i ove godine organizovala 8-martovske čarolije, izložbu ručnih radova, cvijeća i drugih rukotvorina. U Svetosavskoj ulici postavljeno je 10 štandova, a svoje proizvode danas i sutra izložit će 17 izlagača, kazala je direktor turističke organizacije Marijana Kotur. Drago nam je da smo i ove godine uspjeli da organizujemo već tradicionalnu izložbu 8-martovske čarolije. To je prilika da naše vrijedne sugrađanke izlože svoje proizvode, a također i ujedno prilika za naše sugrađane da obraduju svoje dame i izaberem jedan poklon koji je pun s ljubavlju rađen od naših izlagača. Koliko štandova ove godine? Ove godine imamo 10 štandova sa 17 izlagača koji će biti tu od 10 časova. I iskoristila bih ovu priliku da svim pripadnicima ljepšeg, nježnijeg pola čestitam njihov dan. Sanja je danas ovdje sa svojim slatkišima. Da. Šta svega u ponudi ima? Ide li prodaje jezda je na početku? Tek smo izašli, nadam se da će prodaja ići dobro. U ponudi imamo bukete od popsa, također imamo praline i kuglice za čokoladne napitke. Inače radite te poslove, pripremate slatkiše? Inače bavim se tim. Ide li prodaja? Traže li se? Ide, traže se. Mislim da je nešto novo, nešto drugačije, tako da ide. A recite mi kako je interesovanje inače oko ovih praznika, eto 8-martovski? Veliko je interesovanje, ja sam drugi put ovdje, prošle godine sam izlagala kao probnu godinu, e sada je nešto malo ozbiljnije. Želim vam dobro prodaju i srećan 8-mart. Hvala također. Zorica Burazur Grbić je ovdje sa svojim, da kažemo, cvjetnim rukotvorinama. Ovo je neki novi način predstavljanja cvijeća, odnosno ovog saksijskog cvijeća. Pa nešto malo novo, i prošle godine smo imali isti fazon, a ove godine je bilo, dobro se pokazalo, pa sam ponovila. Ide li prodaje, i eto šta misliš o ovoj izložbi što se svaki put kod nas organizuje oko 8. Pa ide, svako ima svoj ukus i svako nađe nešto za sebe. Lično šta misliš o obilježavanju 8. marta, jesi li ti za svoje najme ili je ženske u porodici pripremili neki poklon? Pa nažalost nemam ženskih u porodici, imam samo muški, tako da se nadam poklonu od njih. Zahvaljujem se turističkoj organizaciji, turama turističke organizacije što su nam omogućila ovakvu promociju. Da stojimo ovdje i da pokažemo svoje male rukotvorine. A sa svojim slikama, evo, na ovoj 8-martovskoj čaroli je naša umjetnica Milica Porić, pa recite mi koliko ste radova donijeli, eto što mislite o ovoj izložbi? Pa to sam jedan deo samo donala. Beše smo za radova, a izašli smo tako, ovdje nema galerije, nema gdje da izlažemo. Ranije sam izlagala u biblioteci, pa ne može se sad ni tamo i tako. Tako da dobro dođu ovakve manifestacije? Pa dobro dođu, da eto. Ima li zainteresovanost da došli na početku smo? Pa bude, samo to ovdje baš ne ide prodaje ovako. Nego eto da narod vidi šta vi stvarate. Pa da, jedino tako onda neko naruči i tako bude. A šta inače mislite o obilježavanju 8. marta? Pa to je naš dan, na žena. Nek imamo i mi jedan dan. Jelena, evo i ove godine 8-martovskim čarolijama, naravno ovo je cvijeće iz rasadnika špica, pa eto šta ste sve donijeli ove godine? Da, i ove godine se učestvujemo u ovoj organizaciji turističke. Donijeli smo i opet naš cvijeće iz rasadnika špica. Imamo razne ciklame, cinerarije, karamfile kao i do ovih godina. Je li bila dobra sezona za cvijeće, ova zimska, nije bilo problema? Nije bilo problema, blaga je, samo nas je sad zima nam došla, ali dobro što je proći tu. A cvijeće prodajete svuda, šta kažeš na ovakvu izložbu, na organizaciju, ovakve manifestacije? Ovo je baš super, super što se organizuje, družimo se i bude nam i prošle godine nam bilo fino, očekujemo i ove godine da će biti isto tako. I trebamo li mi žene da obilježavamo 8. mart? Da, trebamo, obavezno. Kanurić Hasnija. Ovdje ste iz Dubice? Iz Dubice i živim u Dubici, zgrad solidarnosti. Ja... Evo nekim svojim prijateljicama, ili kome došli da pogledate poklon? Moram cvijeće da uzmem snahi Nadi, pa moram onaj svojim prijateljicama da uzmem, pa tako sad je 8. Znači, mart. Znači vi mislite treba za 8. mart damama poklončić? Treba i da su zdravi živi za dogodine i vi s nami zajedno.
I lijepa ova izložba, ima svega. Lijepa izložba, ima svega, svašta. Pa eto i mi izašli da malo prošetamo i tako. Srećan vam 8. mart. I vama sretan 8. mart, da ste zdravi, živi i da dugo živimo u ovoj Dubici. Ovo najljepši je grad meni. Mensura Bejtović je došla iz Holandije i evo naravno obilazite ovu izložbu. Šta kažete, je li dobra ponuda, ima li svega? Svašta ima, prelijepo je. Divan je dan isto, baš je lijepo. Ima li svega, ima li nešto interesantno za vas, šta vas više privlači, te rukotvorine, cvijeće? Pa cvijeće, ja najviše volim cvijeće. Šta vi poklanjate drugim ženama za 8. Ruže, crvene ruže. Najljepši poklon. Najljepši poklon, da. Trebamo li mi žene da obilježavamo 8. mart? Pa naravno, svaki dan treba da nam je 8. mart, svaki dan. Je li onda i poklon da očekujemo svaki dan? Naravno. Naravno. Iako bi savremena žena zasigurno željela više pažnje tokom cijele godine, a ne samo na ovaj datum, 8. mart se i danas proslavlja u gotovo svim dijelovima svijeta. U našem gradu školarci sami izrađuju poklone. Primjer su članovi savjeta učenika osnovne škole Majka Knežopoljka koji su na 8-martovskim radionicama izrađivali radove za izložbu kojom obilježavaju Dan žena, a ujedno njihovom prodajom prikupljaju sredstva za uređenje školskih parkova. Osmomartovske svečanosti organizuju udruženja građana i političke partije. Putevi mira su simboličnom šetnjom dali svoj doprinos u borbi protiv nasilja nad ženama i ukazali na potrebu poštivanja ženskih prava, a opštinski odbor SNSD-a svim Dubičanima za 8. mart poklanja koncert Andreane Čekić.